Javni poziv za subvencije za krave za uzgoj i teladi za tov je raspisan 10. aprila i trajeće do 10. maja. Rokovi za prijavu na 4 konkursa Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu su produženi do 21. aprila. Uskoro rešavanje problema vodosnabdevanja u naseljenim mestima Iriške opštine. Globalne cene hrane pale su za 20,5% u odnosu na njihov maksimum pre godinu dana, objavila je Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO. Poštovani gledaoci, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Agrodan. Kao i uvek i danas vas očekuju brojne zanimljivosti iz sveta poljoprivrede. Javni poziv za subvencije za krave za uzgoj teladi za tov je raspisan 10. aprila i trajaće do 10. maja. Podnosilac može da podnese samo jedan zahtev za ostvarivanje prava na podsticaj u toku trajanja javnog poziva, a za isto grlo zahtev može da podnese jednom za jednu kalendarsku godinu. Pravo na podsticaj ostvaruje pravno lice, preduzetnik i fizičko lice, nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva koje ispunjava uslove propisane zakonom, kojim se uređuju podsticaji u poljoprivredi i ruralnom razvoju i koje je u registru poljoprivrednih gazdinstava izvršilo obnovu registracije za tekuću godinu. Pravo na podsticaj ostvaruje se za kravu oteljenu u periodu od 1. aprila prethodne kalendarske godine do 31. marta tekuće kalendarske godine. Izuzetno, u 2023. godini pravo na podsticaje se ostvaruje za kravu oteljenu u periodu od 1. jula prošle do 31. marta ove godine. Još jednom podsjećamo sve poljoprivredne proizvođače da krajnji rok za prijavu u sistem ERPG ne postoji, te ste u mogućnosti da prijavu i obnovu statusa gazdinstva odradite sve do trenutka podnošenja zahteva za željenu subvenciju, kaže se u saopštenju Uprave za agrarna plaćanja. Rokovi za prijavu na konkurse Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu su produženi. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo doneo je odluke o izmeni vremenskog okvira za 4 raspisana konkursa. Konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke konstrukcija i opreme za biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru u ovoj godini izmenom odluke biće otvoren do utroška sredstava, a najkasnije zaključno sa 21. aprilom 2023. Oni koji žele da se prijave na konkurs za dodelu sredstava za podršku mladima u ruralnim područjima u Vojvodini u ovoj godini mogu to da učine do 24. aprila. Konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke novih pčelinjih društava i nabavku opreme za pčelarstvo, košnica i kontejnera u Vojvodini u ovoj godini također će biti otvoren do 21. aprila 2023. Izmenjen je i rok za prijavljivanje na konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje investicija za podizanje konkurentnosti u pčelarstvu u autonomnoj pokrajini Vojvodini u ovoj godini. Zainteresovani izmenom odluke mogu da konkurišu do 21. aprila, navodi se u saopštenju Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. U opštini Irig u ovoj godini planirani su značajni infrastrukturni radovi, koji se posebno odnose na putnu i komunalnu infrastrukturu, a bit će rešeni problem vodosnabdevanja u onim selima te opštine u kojima još uvek nema vodovodne mreže. U rešavanju ovih problema Iriška lokalna samouprava računa i na značajnu financijsku pomoć sa republičkog i pokrajinskog nivoa. Uređenje putne i komunalne infrastrukture biće težište rada lokalne samouprave u Irigu u ovoj godini. Značajnih radova bilo je i prethodnih kada je primjera radi obnovljeno 70 km puteva i preko 10 km kanalizacione mreže. To nije dovoljno, smatra predsjednik te opštine Tihomir Stojaković i kaže da se sa radovima nastavljaju u ovoj godini i to uz pomoć Republike i pokrajine. Naša misija jeste da uradimo do skoro svakog sela puteve. Mogu da vam kažem i da se pohvalim da za sad u tom uspevamo. Evo, u prethodnom periodu, da se osvrnem krajem prethodne godine, imali smo put između Iriga i Neradina koji je urađen u dužinu od 5 km. Ono što očekujemo u nekom narednom periodu, evo, došlo i lepše vreme, da ćemo taj put da nastavimo ka Maradiku. To je državni put. I on je bio jako frekventan. On je bio izuzetno frekventan, a izuzetno nebezbedan. Mm-hmm. Širina puta je bila 3 metra, to može i sad da se vidi
na onom mestu gde nije urađeno. Imamo još da uradimo kroz Krušedolski prnjavor, Krušedol selo i da se na tom istočnom delu naše opštine spojimo sa opštinom Inđija u Maradiku. Veliki problem je, kaže Stojaković, i loše stanje putne infrastrukture u iriškim selima. Ono na čemu se trenutno radi je rešavanje problema vodosnabdevanja u onim selima u kojima još uvek nema vodovodne mreže. Očekujemo u narednih nekoliko nedelja da za taj istočni deo, za Krušedol, Prnjavor, Neradin, Grgeteg, koji nije imao vodu, Veliku Remetu, koje uopšte nisu imali vodovodnu mrežu, da tu projektnu dokumentaciju i završimo. To je izuzetno složen i kompleksan posao, jer naša teritorija se nalazi u nacionalnom parku, pa tu imamo određenih problema prilikom izdavanja dozvola, jer gde nam se nacionalni park prepliče, tu ima određena procedura koja treba da se ispoštuje, pokrajina izdaje dozvole, ali mi imamo izuzetnu saradnju sa pokrajinom i tu nemamo nikakvih problema. Ove godine biće rešeni i problemi mesnih zajednica. Značajna sredstva biće opredeljena i za turističke sadržaje i manifestacije po kojima je Iriška opština i poznata, a podrška neće izostati ni za voćare i vinogradare, odnosno poljoprivrednike sa tog područja. Ovome dodajmo podatak da je ovogodišnji budžet opštine 800 miliona dinara, što je daleko više nego prethodnih godina. U Privrednoj komori Srbije održana je prva debata u okviru projekta Grow Up – Snaga zemlje, posvećena poljoprivredi i prehrambenoj industriji. Govoreći o izazovima i šancama za srpsku poljoprivredu, Marko Čadeš, predsjednik komore, ukazuje da živimo u vremenu kada je bezbednost hrane strateško pitanje od nacionalnog značaja, kao i da je suštinski važan fer odnos i dijalog privrede i države. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković zahvalna je Privrednoj komori Srbije na organizaciji skupa i ideji da se u formi debate i dijaloga priča o poljoprivredi kako bi pokazali na pravi način kako je Srbija krenula velikim iskorakom napred. Kako je objasnila, projekat Grow Up – Snaga zemlje će predstaviti poljoprivredu i sve ono što smo pokrenuli, što je jako bitno. Mali poljoprivrednici će imati benefite tako što će administrativni poslovi u buduće biti brži, operativniji i transparentniji. Moći će da dobiju sredstva koja su opredeljena budžetom za ovu godinu u ovoj godini, objasnila je ministarka govoreći o novom sistemu e-agrar. Globalne cijene hrane pale su za 20,5% u odnosu na njihov maksimum pre godinu dana, objavila je Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO. Indeks cena hrane pao je 12. uzastopni mesec u martu i u proseku iznosio 126,9 poena, što je za 2,1% manje u odnosu na prethodni mesec i 20,5% ispod svog maksimalnog nivoa iz marta 2022. godine, usled veće ponude, smanjene potražnje za uvozom i proširenja crnomorske inicijative za žito, navodi se u saopštenju. Indeks cena žitarica opao je za 5,6% u odnosu na februar, pri čemu su međunarodne cene pšenice pale za 7,1% pod pritiskom snažnog prinosa u Australiji, poboljšanih uslova useva u Evropskoj uniji, visokim zalihama iz Ruske Federacije i tekućim izvozom iz Ukrajine. U saopštenju FAO se dodaje da su svetske cene kukuruza pale za 4,6%, delom zbog očekivanja rekordne žetve u Brazilu, dok su cene pirinča pale za 3,2%. Indeks cena šećera porastao je za 1,5% od februara na najviši nivo od oktobra 2016. godine, odražavajući zabrinutost zbog opadanja proizvodnje u Indiji, Tajlandu i Kini. Sledi pregled najvažnijih poljoprivrednih tema u drugom delu emisije. Korišćenjem tečnog đubriva Slavol S smanjuje se vreme nicanja, tako da je biljka u startu u boljoj poziciji u odnosu na one na koje nije primenjen preparat. Internet stranica Taste Atlas objavila je 100 najboljih proizvoda od mesa na svetu. Među njima su tri srpska, petrovački kulen, sremski kulen i pirotska peglana kobasica. We'll be right back.
Slavol S je sertifikovano tečno đubrivo, stimulator rasta za tretman semena ratarskih i povrtarskih biljaka. Korišćenjem Slavola S se smanjuje vreme nicanja, tako da je biljka u startu u boljoj poziciji u odnosu na one na koje nije primenjen preparat. To se vidi po jačoj klici. Jači su prvi listovi i biljka se bolje učvršćuje i prima za zemljište. Agrounik tehnologija. Nauka posvećena prirodi. Zbog čega je važno pomoći semenu da nikne? O tome razgovaramo sa doktorkom Snežanom Đorđević, vlasnicom Agrounika, čiji je slogan Nauka posvećena prirodi. Slavol S sadrži potpuno prirodne auksine koje sintetišu bakterije u toku svog metabolizma. To su probiotske bakterije koje su potpuno bezbedne za čoveka i za životnu sredinu. Ti auksini su takvi da se direktno uključuju u metabolizam biljke i utiču na sve fiziološke procese u biljci, pa između ostalog i na to klijanje i nicanje. Seme koje je tretirano sa Slavolom S brže nikne, ima veću energiju klijanja, ima jači korenov sistem, veću listnu masu, fizički je veći. I samim tim kako je fizički veći, on se brže ukorenjava, više apsorbuje hranjivih elemenata iz zemljišta i samim tim brže raste, odnosno prosto je fizički veći. Samim tim te biljke su jače, otpornije na bolesti i štetočine i otporne do kraja da stignu do prinosa i da nam daju rod. Da li se nešto može predozirati, šta je optimalno i ko to može da zna, a da nije stručan? Slavol S ne može da se nanese u veću količinu na seme, a da ono izazove bilo kakvu fitotoksiju ili bilo kako da štetno deluje po klijanje i nicanje. Slavol S ima svoje količine primene koje su preporučene, a do kojih smo mi došli nakon brojnih naučnih projekata u kojima je učestvovala kompanija Agrounik u saradnji sa našim naučnim institucijama u zemlji i u inostranstvu. Naime, projekat koji je bio finansiran od strane Fonda za inovacionu delatnost uz finansijsku podršku Svetske banke i EU fondova je projekat u kome smo mi detaljno proučavali primjenu auksina na tretman semena i utvrdili optimalne količine primjene. Naime, Slavol S se može koristiti za tretman semena kukuruza i to 250 ml Slavola S plus 250 ml vode, sa time se isprska po površini semena, to se osuši i seje. Tako tretirano seme može da se čuva više meseci. Također našli svoju primjenu u tretmanu semena suncokreta. 250 ml Slavola S se direktno isprska po površini semena, to se osuši i također kad dođe vreme za setvu seje. Naša preporuka za tretman semena soje je Rizol za soju 200 ml plus 250 ml Slavola S zajedno se pomeša i sa time se tretira hektarska norma semena soje. Ovaj tretman može da se uradi više dana pred setvu. Bakterije su na specijalnom nosaču koji omogućava njihovo preživljavanje na semenu duži vremenski period. Naše iskustva su upravo ta. Jači koren, veća listna masa, brže klijanje, jača biljka i to se pokazalo zaista u brojnim našim eksperimentima i u našim, da kažem, i kod naših proizvođača na parcelama gde se Slavol S već godinama koristi. Poštovani gledalci, nauka o funkciji zdravlja, nauka o funkciji održanja prirode, agronom doktorka Snežana Đorđević govorila o Slavolu S. Prijatno. Agrounik tehnologija. Nauka posvećena prirodi. Internet stranica Taste Atlas objavila je 100 najboljih proizvoda od mesa na svetu. Među njima su tri srpska. Petrovački kulen, sremski kulen i pirotska peglana kobasica. Preneo je B92. Kako je navedeno, kobasica iz Bačkog Petrovca pravi se bez aditiva i konzervansa, samo ljuta domaća paprika i soj i meso. Pirotska peglana kobasica je uz ćilim i kačkavalj treći proizvod iz Pirota sa geografskom oznakom porekla. Po tradicionalnoj recepturi pravi se od najboljih komada junećeg, kozjeg i ovčijeg mesa uz dodatak začina. Sremski kulen se puni u prirodna svinjska creva, navedeno je da je proizvod koji je napravljen od fermentisanog svinjskog mesa i paprike.
Španski mesni proizvodi zauzimaju čak prva tri mesta na listi Taste Atlasa, a visoko se kotira i italijansko meso. Sekcija za dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju Srpskog veterinarskog društva u saradnji sa Katedrom za zoohigijenu Fakulteta veterinarske medicine obeležava 50 godina rada. Tim povodom biće organizovano 34. tradicionalno savjetovanje pod nazivom Jedan svet, jedno zdravlje. Generalni sponsor događaja je Avenija MBNS 1, a medijski pokrovitelji su Agropres i Agrobiznis magazin. Skup će biti održan od 8. do 11. juna u Vrnjačkoj banji. Tradicionalno 34. savjetovanje Jedan svet, jedno zdravlje bit će organizovano u hotelu Vrnjačke terme, a na programu će biti izuzetno važne teme iz ove oblasti. Između ostalog, govorit će se o mogućnosti primjene nanosrebra u dezinfekciji vimena krava, dekontaminacija stanovništva biocidom nove generacije, dezinfekciono delovanje UV lampi, biosigurnost u lancu proizvodnje hrane. Predavanja i panel diskusije će voditi najveći srpski stručnjaci iz ove oblasti. Festival cveća i meda na Čukarici biće održan od 11. do 13. aprila, od 9 do 19 časova. Festival organizuje turistička organizacija Čukarica. Cvetni festival i modne radionice bit će organizovane na platovu ispred osnovne škole Josif Pančić. Osim radionica za decu sa Beogradskim udruženjem pčelara, turistička organizacija Čukarica pripremit će bogat zabavni program. U ponudi su sobno cveće, biljke koje se koriste na otvorenom, kaktusi, cvetnice, sezonske biljke, propratni materijal kao što su saksije i najkvalitetniji supstrati za biljke i dekoraciju u cvećarstvu, najavljeno je iz opštine Čukarica. Da li nas narednih dana očekuje rast temperaturi i više sunčanih intervala, saznaćete na samom kraju emisije. Sledi meteo izveštaj. U Srbiji u utorak promenljivo uz smenu sunčanih i oblačnih intervala i sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren na jugu i istoku zemlje, kao i na planinama jak severni i severozapadni. Najniža temperatura od 3 do 7 stepeni, a najviša od 13 do 18. U Srbiji promenljivo uz smenu sunčanih i oblačnih intervala i sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren na jugu i istoku zemlje, kao i na planinama jak severni i severozapadni. Najniža temperatura od 3 do 7 stepeni, a najviša od 13 do 18. U Srpskoj jutro hladnije i pretežno vedro, na istoku oblačnije. Oko reka i po kotlinama ponegde magla, tokom dana toplije uz sunčane periode i postepeno na oblačenje sa zapada. Uveče i tokom noći oblačno uz slabu kišu ponegde na severu, vetar slab do umeren, severozapadni i zapadni. Minimalna temperatura od 0 do 6 stepeni, maksimalna dnevna od 14 na istoku do 20 na zapadu, u višim predelima samo 5. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Oprez se preporučuje kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i reumatskih bolova. U većini predela Srbije indeks UV zračenja je u domenu umerenih vrednosti i kreće se u rasponu od 3 do 5. To bi bilo sve u današnjem izdanju emisije. Do narednog viđenja, prijatno i svako dobro.